S ciljem predstavljanja 13 javnih poziva za finansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja za ovu godinu, koje je objavila Nacionalna služba za zapošljavanje, organizovan je forum za poslodavce i druge socijalne partnere iz Pirotskog kraja. Javni pozivi su objavljeni 20. februara. Većina njih traji do 30. novembra sa određenim izuzecima. Izuzetak su javni pozivi koji se tiču isključivo zapošljavanja osoba s invaliditetom i oni traju do kraja godine. Reč je o javnom pozivu za subvenciju zarade za novozaposlene osobe s invaliditetom koje se zapošljavaju na neodređeno vreme. Zatim refundacija primerenih troškova prilagođavanja radnog mesta, kao i refundacija troškova zarade zaposleno koje pruža radnu asistenciju novozaposlenoj osobi s invaliditetom. Javni poziv za organizovanje i sprovođenje javnih radova otvoren je do 27. marta, konkurs za subvencionisanje samozapošljavanja do 10. aprila, a poziv za učestvovanje u finansiranju obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog do kraja oktobra. Za finansijsku podršku ovim merama izdvojeno ukupno 6,3 milijardi dinara i 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Inače, lokalne samouprave dodatno mogu da izdvajaju i izdvajaju naše lokalne samouprave sredstva iz svojih budžeta, a sve u skladu sa njihovim lokalnim akcionim planovima, odnosno lokalnim planskim dokumentima u oblasti zapošljavanja. Cilj foruma je i promocija zapošljavanja osoba iz teže zapošljivih kategorija. Akcionim planom zapošljavanja definisano je da su to mladi do 30 godina bez završene srednje škole, stariji od 50 godina, korisnici novčane i socijalne pomoći, osobe sa invaliditetom, Romi, dugoročno nezaposlene osobe i osobe u statusu tehnološkog viška.